Nacionalna služba za zapošljavanje drugu godinu za redom realizuje program Moja prva plata. Gradonačelnik Čačka sa saradnicima posjetio mesne zajednice Vrnčani i Rošci. U cilju poboljšanja čistoće grada Ivanjice, istoimeno javno komunalno preduzeće nabavilo je novi savremeni kamion smećar. 21. po redu Međunarodni mrčevački pesnički susreti održavaju se u nedelju u Mrčevcima. Fondacija Zajedno za mlade, profesor dr. Danica Grujičić, donirala je košarkaškom klubu Sevojno komplete dresova za dečake i devojčice članove ovog kluba. U predškolskoj ustanovi Radost u Čajetini počela je s radom školica sporta organizaciji Sportskog centra Čajetina. Nacionalna služba za zapošljavanje drugu godinu za redom realizuje program Moja prva plata, namenjen društveno odgovornim poslodavcima koji su spremni da daju šansu mladim ljudima da steknu svoja prva radna iskustva, osposobljavajući ih za samostalan rad na konkretnim poslovima. U periodu od 20. avgusta do 23. septembra, u prvoj fazi realizacije programa, zainteresovani poslodavci iskazali su svoje potrebe i radne pozicije na koje mogu da konkurišu mladi do 30 godina bez radnog iskustva. Na području koje pokriva filijala Užice Nacionalne službe za zapošljavanje, na ovogodišnji konkurs Moja prva plata sa iskazanim potrebama za zapošljavanje prijavilo se 190 poslodavaca. Kroz te prijave su iskazali nekih 331 poziciju i za te pozicije su negdje definisali da bi mogli da su osobe negdje oko 445 nezaposlenih lica sa evidencije. Kada pogledamo strukturu tih podnetih prijava, 87% tih prijava su prijave iz privatnog sektora, što je negdje i logično, pošto će i privatni sektor imati prednost prilikom odluke o finansiranju samih programa. Kada je u pitanju nivo obrazovanja, 75% prijavljenih potreba se odnose na srednji nivo obrazovanja, a 25% na visoki. To interesovanje za srednji nivo obrazovanja je očekivano, pogotovo kada imamo situaciju realno na tržištu rada, da određenih profila sa srednjim nivom obrazovanja nema dovoljno, da poslodavci njih traže i da je ovo jedan od načina da, ako se prijavi dovoljan broj kandidata, da ih osposobe za konkretne poslove, što je i sama svrha ovog programa, i na taj način reše pitanje svojih kadrova s jedne strane, a s druge strane da nezaposlena lica reše pitanje svog zaposlenja. U drugoj, od ukupno četiri faze ovog programa, nezaposlena lica koja ispunjavaju uslove ovog javnog poziva mogu da se registruju na portalu e-uprava i prijave za otvorene radne pozicije na portalu Moja prva plata. Ono što sledi sada, znači od 1. oktobra, već od petka, nezaposlena lica koja ispunjavaju ove uslove, koje sam naveo, znači mlađi od 30 godina, bez radnog iskustva u svom nivou obrazovanja, bi trebali da se registruju na portalu e-uprave, da kreiraju svoj korisnički nalog i od 1. oktobra će moći na portalu Moja prva plata da se prijave za program. Ono što je bitno kod ovih godina, kad kažemo, pričamo o tih 30 godina, znači svi oni koji u momentu prijavljivanja na portal Moja prva plata budu imali manje od 30 godina, moći da se uključe u program, iako će program krenuti u decembru. Znači, to nije, znači i onaj ko puni 30 godina 15. oktobra, ako se prijavi do 14. oktobra, moće da se uključi u program koji počinje 15. decembra. Znači oni sad, već sad mogu da kreiraju svoje korisničke naloge na e-upravi, a od 1. oktobra do kraja oktobra će moći da vide sve iskazane potrebe prema svom nivou obrazovanja na teritoriji Republike Srbije, mogu izabrati mesto rada i da pogledaju da li je to Užice, da li je to Požega, Arilje, Beograd, i na osnovu tih iskazanih potreba da se prijave na određene pozicije. Od 1. novembra do 15. novembra poslodavci će moći da sagledaju sve prijavljene kandidate, da obave sa njima razgovore, da vide njihove CV-e i da izvrše, da kažemo, da je nekakav prvi izbor. Znači, to uparivanje potreba između, znači, prijavljenih potreba i interesovanja kandidata će se obaviti u novembru. Već u decembru nam sleduje potpisivanje ugovora i u decembru bi trebao da počne program za realizaciju. Javni poziv za program Moja prva plata inače raspisan je prvi put prošle godine i u decembru 2020. potpisani su i prvi ugovori. Već u ovom momentu imamo nekakvu sliku realizacije prošlogodišnjeg programa, mada Nacionalna služba efekte programa gleda na 6 mjeseci po završetku mere.
Ovde, u ovom slučaju, program Moja prva plata se upravo ovih dana u septembru najvećim delom završio. Imamo neki 5 do 6 ugovora koji su kasnije počeli zbog korone situacije, ali ono što je sad trenutno stanje, da od tih 199 potpisanih ugovora, da je negde 80 lica u radnom odnosu u ovom momentu. Od tih 80, 62 lica su kod onih poslodavaca kod kojih su obavljali program Moja prva plata. Znači, odmah po završetku programa ta lica su zasnovala radni odnos. Ali kažem, ovo je prva informacija i nije adekvatna, pošto te efekte gledamo i tako da ćemo tek negde u martu mesecu imati pravu sliku efekata programa Moja prva plata iz protekle godine. Program Moja prva plata traje 9 meseci. Tokom tog perioda Nacionalna služba za zapošljavanje isplaćuje mesečnu novčanu naknadu od 22.000 dinara mladima sa srednjim obrazovanjem, odnosno 26.000 dinara mladima sa visokim obrazovanjem, kao i doprinose za slučaj povrede na radu i profesionalne bolesti. Pravo da konkurišu imaju mladi do 30 godina sa srednjim i visokim obrazovanjem koji nemaju radno iskustvo ili najviše 6 meseci radnog iskustva na poslovima u okviru nivoa obrazovanja sa kojim konkurišu. Uslov je i da zainteresovani kandidati u trenutku zaključenja ugovora moraju da se nalaze na evidenciji nezaposlenih Nacionalne službe za zapošljavanje. Na svim odeljenjima u okviru opšte bolnice Čoča, koja su pretvorena u COVID odeljenja, hospitalizovan je 171 pacijent. U respiratornom centru smešteno je 16 pacijenata, od toga je 6 pacijenata na respiratorima. U protekla 24 časa bio je prijem 22 pacijenta, otpust 14. Nažalost, bilo je 6 egzitusa. Od 607 uzoraka iz Čačka je pozitivnih 124, iz Gornjeg Milanovca 52, iz Lučana 25 i iz Ivanjice 37. Za posljednje 24 časa u prijemno-trijažnoj ambulati opšte bolnice Čačak sa simptomima i znacima COVID infekcije bilo je 165 pregleda, od čega je 97 prvih. U bolnicama u Zlatiborskom okrugu na lečenju je 484 COVID pacijenta, na respiratorima je 25 pacijenata, od kojih je 18 u Užičkoj, 2 u Pribojskoj, 4 u Prijepoljskoj i 1 lice u Požeškoj bolnici. Sa bolničkog lečenja tokom prethodnog dana otpušteno je 56 pacijenata. Na bolničkom lečenju u Užicu su 304 pacijenta, 166 u opštoj bolnici, a 138 u privremenoj COVID bolnici. U Požegi je 65 pacijenata, u Priboju 39, u Prijepoljskoj bolnici je 33, u Novoj Varoši 25 i u Bajno-Baštanskoj bolnici je 18 pacijenata. Planina Kablar se nalazi na svega 15 km od Čačka. Okolina Kablara je obogaćena mnoštvom srednjovekovnih manastira. Planine Ovčar i Kablar čine nadaleko čuvenu Ovčarsko-Kablarsku klisuru. Sa vidikovca planine Kablar pruža se jedinstven pogled i shodno tome je postala poznata turistička destinacija. Turizam je jedan od stubova održivog razvoja svake opštine, a pošto je navedeno područje važan turistički potencijal, bitno je da razvoj turizma prati razvoj modernizacije putne infrastrukture. Na taj način se ostvaruje sinergija prometa i turizma u funkciji dostizanja turističkog razvoja destinacije. Tokom 2019. godine grad Čačak je zajedno sa Ministarstvom privrede investirao 120 miliona dinara za asfaltiranje deonice u dužini od 10 km od Ovčar Banje do samog vidikovca na Kablaru. U toku ove godine ostvaren je plan i da se kod Vidikovca izgradi parking sa svim pratećim sadržajima i prepoznata je njegova važnost za razvoj turističkog potencijala Ovčarsko-Kablarske klisure. Nastavljamo naravno i sljedeće godine kada završimo ovu saobraćajnicu sa parkinzima, radimo i na Vidikovcu, na samom Kablaru, ali u uređenju kompletne Ovčar Banje, RH centar u Ovčar Banji, naravno i saobraćajnice, Prirodnjački muzej koji nadam se do kraja ove godine će se završiti. Uskoro ćemo pustiti u saobraćaj i posle 37 godina od zatvaranja železničku stanicu u samoj Ovčar Banji. Dakle, ono što je i naš plan bio pre 4 godine, a evo krenuo da se realizuje u ovoj, odnosno u prošloj delom, ali najviše u ovoj godini i u narednim godinama još više, jeste da Ovčar Banja i cela Ovčarsko-Kablarska klisura budu jedno od tri top destinacije, turističke destinacije Republike Srbije.
Gradonačelnik Čačka Milun Todorović prilikom obilaska radova na putu ka Čvrkićima u mesnoj zajednici Rošci istakao je važnost ulaganja u putnu infrastrukturu koja u mnogome može pospešiti razvoj poljoprivrede, turizma kao važne ekonomske grane čačanskog kraja. Nadam se da će sad kad se ovi radovi, a evo pri kraju su, kad se završe, da to bude jedan veliki korak napred, ne samo za ljude koji ovdje žive, a prvenstveno za njih, nego i za ljude koji će vremenom biti uposleni u toj grani privrednoj u turizmu ovdje u Čačku. I naravno pristupnica jedna svima koji žele da dođu da vide taj vrh Kablara i lepote ovih krajeva, da im to bude jednostavnije, lakše i lepše. Predstavnici lokalne samouprave su posjetili mesnu zajednicu Vrnčani, odnosno završene radove na putu za Karance, čime su meštani sela Vrnčani rešili višegodišnje probleme kada je u pitanju putna infrastruktura na ovoj lokaciji, koja u mnogome može pospešiti razvoj kao i održivost sela. 19 miliona dinara vrednost ove investicije, Vlada Republike Srbije, preko naravno javnog preduzeća Putevi Srbije i izvođač Putevi Čačak. Veoma značajno za žitelje ovih kablarskih sela da ostanu ovdje, da opstanu, da se mladi ljudi ne odseljavaju iz ovih predela grada Čačka. Ono što me raduje jeste da ovdje ima zaista izuzetno preduzimljivih domaćina koje se pored voćarstva bave i stočarstvom, a ubeđen sam kada u potpunom profilu završimo saobraćajnicu i sve sadržaje na Kablaru da će ovaj deo koji je također zaštićen imati dodatne sadržaje, pre svega mislim na kapacitete, smeštajne kapacitete u turizmu. Prema posljednjem popisu u Vrnčanima živi oko 220 stanovnika. Uglavnom se bave poljoprivredom. Vrnčani su u ovom trenutku jedno veliko gradilište. Zadnjih 3-4 godine urađeno je mnogo više nego u proteklih 40 godina. Znači, osim ovog puta i put za Kablar, urađena je jedna deonica, trenutno se radi spajanje sa magistralom i urađen je projekat da se u narednom periodu završi preostala deonica puta za Kablar. Tako da se radi u ovom momentu jako puno. U znaku borbe za slobodu i žrtvi za istinu, pravdu i hrišćanske vrednosti, u mesnoj zajednici Vrnčani u planu je izgradnja spomenika junacima Godunske bitke na brdu Godunu. Grejna sezona zvanično počinje 15. oktobra. Ukoliko temperature padnu ispod 12 stepeni, radijatori će biti topli već od 1. oktobra. Tople probe uskoro počinju. Javno preduzeće za grejanje Čačak nudi i uslugu očitavanja utroška toplotne energije. Podneli smo zahtev Srbija gasu za puštanje gasa u toku sljedeće nedelje i faktički znači već od kraja sljedeće nedelje može da se očekuje puštanje gasa i tople probe po najvećim zgrada. Mi smo već pre 5 godina prešli na tarifni sistem, znači sve naši korisnici imaju, plaćaju po utrošku energije. Taj utrošak energije u starim zgradama je centralni, deli se po kvadratu, u novim zgradama je preko kalorimetra, a isto stare zgrade pojedine su ugradili takozvane delitelje gde je još precizniji obračun može da se vrši. Mi smo delitelje dali operaterima, koji prave ugovor sa stanarima zgrada i nezavisno rade obračune koji nama dostavljaju. Za kalorimetre su isto operateri radili, međutim mi smo od prošle godine već preuzeli jedan deo kalorimetara i naše cene su jeftinije za čitanje, ali u toku prošle godine prešlo oko 8 zgrada na naš sistem kalorimetara, ali jedini je uslov da bi prešli naš sistem, da se svi obračuni i ugovori ispune sa bivšim operaterima i da upravnik zgrade dođe kod nas sa dokazom da su potraživanja od prethodnih operatera završene i onda bi moglo da se priključi, da pređe na naplatu kod nas za čitanje. Kada je reč o nekim radovima, da li možda nas podsjetite, je li ima negde u toku neki radovi ili na neke koji su završeni? Završavamo trenutno manji kotao 10 megavata u gradskoj toplani. Spremamo za puštanje novu kotlanicu gasnu Agronomskog fakulteta koja će da greje muzičku, tehničku i Vuk Karadžić školu.
čekamo građevinsku dozvolu da bi za jedno 15 dana povezali sistem toplovoda da bi mogli da grejemo u toku grejne sezone i agronomski i tehnički fakultet. Od radova koje imamo već u toku sutrašnjeg dana ostalo nam da uradimo prelaz ispred zgrade Nemanjina 31-33. To ćemo da sutra, u toku sutrašnjeg dana izvršimo taj prelaz i zamenu cevi. Čačani su uglavnom zadovoljni uslugom grejanja, a većina nema primedbe ni na visinu računa. Građani koji su u fazi zamene kotlova na čvrsto gorivo smatraju da je sve bolje od grejanja na drva. Nema centralno grejanje, privatno stalni, ali greje se na drva. A smatrate da je to ekonomičnija varijanta? Pa nije ekonomičnija, ali silom prilike to za sad tako, pa kasnije ću morati preći na pelet pa i nešto bolje. Na gas ako bude moglo, finansijski. To je to. Promenite uređaj, je li tako? To? Pa da, zbog novčane situacije, zbog toga. Inače je svakako bolje gas, pelet, bilo šta drugo nego drvo. Na drvo je zadnja varijanta, ali silom prilika tako se. Pa solidno, zadnje 2-3 godine. Kako su cene, jeste li zadovoljni? Šta ja mogu tu da radim? Cene su takve kakve su sad, kad bi preračunali sobstveno, možda bi to bilo isto i to je to. Jeste li čuli da grejanje, javno preduzeće grejanje ima i uslugu očitavanja kalorimetara ako imate u zgradi, da može kod njih da se napravi ugovor i da se ostvare uštede u tom smislu? To imam loše iskustvo sa kalorimetrima. Ćerka mi ima kalorimetre i ona je to odjavila, cela zgrada ima par njih ima kalorimetre, par nema. Pa oni puste tu količinu grejanja i onda plate ovi što nemaju kalorimetre. Tako da moja ćerka za stan od 56 kvadrata plaća 20 i nešto hiljada grejanje. Prezadovoljna. Mnogo nam je lepo. Dovoljno to? Ima ljudi koji se žale. Ja sam na trećem spratu, ovi što su u prizemlju kažu od podruma je hladno. A meni je fantastično. A što se cene tiče, da li smatrate da je visoka? Kako ste zadovoljni? Pa nije visoka. Ja izlazim na kraj. Sin mi ima centralno grejanje, on je zadovoljan i valjda. Nije se žalio do sebe. Zamisli za metar drva je 5000. Neko ko povredio go ja, dok une se, dok iste, pa izađemo 8000. Ja za 7000 na struju sam gospodin. Sve ima. Lijepo je, kupio sam stančić ovdje na ćošku. Ne pipam ništa od kaših i dosta je bilo. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Nismo mi majke mi. Stižem sve do 5. Života mi. 3 puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije. Osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. We'll be right back.
cilju poboljšanja čistoće u gradu, Ivanjica, istoimeno javno komunalno preduzeće, nabavilo je novi savremeni kamion smećar. Za njegovu kupovinu lokalna samouprava izdvojila 12 miliona dinara. Sva su očekivanja da će ovo vozilo rešiti problem radne snage i da će omogućiti brže i efikasnije prikupljanje i odnošenje smeća, a i u planu je njegova nadogradnja za potrebe pražnjenja podzemnih kontejnera koji će uskoro biti postavljeni u gradskom području. U cilju poboljšanja čistoće grada, javno komunalno preduzeće Ivanjica nabavilo je novu savremenu smećaru koja će omogućiti brže i efikasnije prikupljanje i odvoženje smeća. Za njenu kupovinu opština Ivanjica je izdvojila 12 miliona dinara. Po rečima direktora javnog komunalnog preduzeća Ivanjica Aleksandra Mitrovića, ova smećara će rešiti problem radne snage, a planira se njena nadgradnja za potrebe podzemnih kontejnera koji će uskoro biti postavljeni u gradskom području. Ova smećara će znatno naprediti rad samog komunalnog preduzeća jer smo mi u deficitu sa radnicima, tako da smo se oslonili na samu automatizaciju. Kad kažem to, mislim na obnovu kompletnog voznog parka kako bi povećali produktivnost, a smanjili problem sa radnicima koje imamo. Očekujemo da nakon sednice zakazane u toku krajem ovog meseca dobijemo podršku za izmenu finansijskog plana i da uzmemo, tada ćemo uzeti nadgradnju, to jest granu za podzemne kontejnere i predviđeno su 4 ili 5 podzemnih kontejnera da se urade po gradu za probni rad. Mi to pre nismo mogli da uradimo zato što nismo mogli da odvojimo smećaru koja bi mogla da bude na remontu te nadgradnje. Samim tim, kada smo ovu smećaru dobili, sada se pojavljuje mogućnost da možemo jednu smećaru da odvojimo, da se ta grana nadogradi. Lokacije će još uvek biti određene, imamo građanske dozvole za lokacije po celom gradu, ali za početak bit će to 4 do 5 kontejnera za određene dve lokacije. Lokalna samouprava se trudi da finansijski podrži svaku inicijativu koja ovaj grad može učiniti lepšim i čistijim mestom, istakao je predsjednik opštine Ivanjica, Momčilo Mitrović. Trudimo se da maksimalno, prvenstveno sa ljudima i sa mašinama, dopunimo radne kapacitete javno-komunalnog preduzeća. Znate da je kupljena mašina Unimog, kupili smo smećaru, planiramo početkom sljedećeg godina kupiti jednu cisternu. Tako da ćemo jednu cisternu od 9 ili 10 tona kupiti novu za potrebe javno-komunalnog preduzeća, prvenstveno za održavanje gradske higijene, a zatim i za vodosnabdevanje ukoliko bude bilo nekih problema. Nova tehnologija poslovanja javnog komunalnog preduzeća Ivanjica zasnivaće se na savremenim automatskim mašinama koje će doprinijeti kvalitetnijem obavljanju posla. U okviru akcije podrške talentovanim pojedincima i grupama sa teritorije Zlatiborskog okruga, Fondacija Zajedno za mlade profesor dr. Danica Grujičić donirala je košarkaškom klubu Sevojno komplete dresova za dečake i devojčice, članove ovog kluba. Fondacija Zajedno za mlade profesor dr. Danica Grujičić inače osnovana je 2018. godine na inicijativu studenata Univerziteta u Kragujevcu s namerom da podrži izrazito talentovanu decu i mlade koji postižu vrhunske rezultate u nauci, umetnosti i sportu. Upravni odbor fondacije nije imao zaista dilemu kada reč o podršci košarkaškom klubu Sevojno, imajući u vidu da reč o klubu u kome trenira preko 150 mladih ljudi, od toga čak 40 devojčica. Zbog toga smo odlučili da im doniramo 45 dresova, odnosno kompleta dresova, to jeste tačnije 3 garniture dresova. Ukupna vrednost donacije je 86.400 dinara. Nadam se da će se jedne strane ova donacija olakšati svakodnevno funkcionisanje košarkaškog kluba Sevojno, a s druge strane se nadam da će na ovaj način, dakle ova donacija, na neki način motivisati i druge mlade ljude, i druge dečake, devojčice, ne samo u Sevojnu i Užicu, već i drugim gradovima širom naše zemlje, da počnu da se bave sportom ukoliko to nisu sada učinili. Ovom prilikom želimo da im se zahvalimo što su nas podržali, što su omogućili deci iz Sevojna da imaju lepu sportsku opremu. Kod nas u klubu trenira 150 dece, znači imamo 50 devojčica i 100 dečaka. Borimo se na sve načine da im omogućimo da imaju što bolje uslove. Ova donacija nam je baš jako, jako važna i mnogo nam znači u pogledu daljeg nekog razvoja i kluba i pomoći za samu decu. Misija Fondacije Zajedno za mlade profesor dr. Danica Grujičić od samog osnivanja jeste da podrži rad mlade uspešne dece koja kao takva treba da budu lideri Srbije i koji u budućnosti treba Srbiju da vode.
Ovo nije jedina akcija koju je fondacija Zajedno za mlade prof. Danica Grujičić realizovala u godinama iza nas. Svi se dobro sećamo podrške koju su dobili osnovci iz prve osnovne škole. Mi smo potpunosti finansirali njihov odlazak na svetsko takmičenje iz robotike u Šangaj i oni su nam na najbolji način vratili osvajanjem trećeg mesta u njihovoj kategoriji, što zaista impozantan rezultat. Ja moram da kažem da mladi zaslužuju podršku u svakom smislu i da će fondacija Zajedno za mlade biti tu da ih podržava u godinama iza nas. Takođe, ono što želim da posebno naglasim jeste da će fondacija i dalje biti posvećeno ostvarenju svoje primarne uloge, to jeste podrška kako pojedincima, tako i grupama mladih ljudi i klubovima, kao što vidimo u ovom slučaju, koji zaista zaslužuju podršku ne samo oblasti sporta, već i oblasti obrazovanja, oblasti nauke, kulture, umetnosti, svim drugim oblastima koji su zapravo od interesa za profesionalni intelektualni razvoj mladih ljudi. Građani Srbije rad Fondacije Zajedno za mlade profesor dr. Danica Grujičić mogu podržati slanjem SMS poruke bilo koje sadržine na broj 4334 i za sve mreže cena je 100 dinara po pojedinačnoj poruci. Fondacija ima i svoj namenski žiro račun na koji uplatom dobrovoljnih priloga također građani mogu podržati i sve konkretne akcije ove fondacije o kojima se mogu informisati na njihovom zvaničnom sajtu. U predškolskoj ustanovi Radost u Čajetini počela je sa radom školica sporta u organizaciji Sportskog centra Čajetina. Za zainteresovane polaznike, decu predškolskog uzrasta sa teritorije opštine Čajetina, ova školica sporta biće besplatna. Časovi školice sporta namenjeni su deci različitog uzrasta u predškolskoj ustanovi i održavaće se dva puta nedeljno u jutarnjim terminima. U radu sa trenerima i profesorima fizičkog vaspitanja deca će se obučavati bazičnim sportskim elementima, od gimnastike i atletike do loptaških sportova i na taj način poboljšati svoje motoričke sposobnosti i dodatno razviti svest o zdravim životnim navikama. Postoji dugogodišnja saradnja svih vrtića opštine Čajetine i sportskog centra. Na naše obostrano zadovoljstvo rezultat ove saradnje jeste školica sporta. Naš osnovni cilj jeste usmeren na razvoj motoričkih sposobnosti dece, na razvoj njihove koordinacije, snalaženja u prostoru i drugo. Trudit ćemo se da deca nauče da se zabave bez telefona, televizije, da mogu sa loptom i svojim drugarima da provedu što više vremena u dvorištu, igralištu, sportskim terenima, da nauče pre svega šta je fair play igra koju bi svakako kasnije trebalo da koriste u svakodnevnom životu. Školica sporta će se održavati radnim danima utorkom i sredom u vremenskom periodu od 8.30 do 10.30, znači 2 sata. Biće podeljeni u 4 grupe, utorkom će biti mlađe uzrasne grupe, a sredom starije. Sport za decu na prvom mestu treba da bude igra kroz koju će se uz maštu, zabavu i radost stvoriti uslovi za razvoj zdravog, fizički razvijenog i spretnog deteta. Također, deca se na ovaj način socijalizuju, a na prvom mestu stvaraju ljubav prema sportu. Međunarodni vrčevački pesnički susret je održat će se u nedelju 3. oktobra od 11 časova. Prema rečima Luna Levajca, predsednika organizacionog odbora, ova manifestacija ove godine obeležava 21. godinu postojanja. Program počinje svečanim otvaranjem pesničkog trga i parka, potom sledi saopštenje odluke žirija o ovogodišnjim dobitnicima, poseta pesničkoj sceni i Ilijaku, predstavljanje zbornika poezije. Po 21. put se pesnici okupljaju u Mrčajevcima na već tradicionalnoj i proverenoj manifestaciji koja je za 20 godina okupila 3200 pesnika koji su prošli kroz Mrčajevce. Mi smo posvetili jedan dobar deo susreta dobitnicima nagrade Povelja Morave. To je međunarodna nagrada koju zajednički dodeljuju Udruženje književnika Srbije i književno društvo Mrčajevci i ona se dodeljuje na kraju završetka ovoga međunarodnog susreta pisaca u Beogradu. Ove godine su dobitnici nagrade naši ugledni pesnici Vidak M. Maslovarić,
Duško M. Petrović i azerbejdžanski pesnik Ferit Husein. Mi istovremeno svake godine već 21. put dodeljujemo tri nagrade mladim pesnicima uzrasta učenika osnovnih i srednjih škola i to je takođe jedna tradicionalna vrednost. Ove godine smo morali u dogovoru sa gradom Čačkom da, kao i prošle, smanjimo broj učesnika zbog ove pandemije, zbog epidemije. Nadamo se da ćemo mi to, kao i prošle godine, sasvim bez problema obaviti, pošto se najveći deo događanja odvija na otvorenom prostoru. Prošle godine smo otvorili jedno divno zdanje u dvorištu škole u Mrčajevcima, to je pesnički trg i pesnički park, i to je već postalo sastajalište mladih ljudi, učenika i svih drugih. Gotovo da nema trenutka da se tamo neko ne nalazi. Mi ćemo se 3. oktobra okupiti u 11 sati na pesničkom trgu. Tu ćemo dodeliti nagrade ovogodišnjim dobitnicima. Tu će se predstaviti svi pesnici, potom ćemo otići na pesničku stenu koja se nalazi na najvišoj koti Mrčajevaca, u delu Mrčajevaca u Ilijaku, na kojoj je upisano 45 imena dobitnika nagrade Povelja Morave, među kojima je veći broj naših domaćih pesnika. Samim tim što se već 21 godinu održavaju mrčevački pesnički susreti su od značaja za kulturnu scenu Čačka. U Mrčevcima okupljaju se, osim profesionalnih pisaca, i pesnici amateri i mladi stvaraoci. Grad Čačak je i ranije, a i u budući će pomagati održavanje pesničkih susreta. Mrčevački pesnički susreti je nastavak međunarodnih susreta pisaca posvećeni pre svega Moravi kao srpskoj reci, ali i svim malim selima u Srbiji, odnosno naseljima u kojima odvija se život stanovnika kroz pesmu i igru, a svakako Mrčajevci i jesu prepoznatljivi po pesmi i igri, i ovaj put kroz pisanu reč 21. put mi okupljamo veliki broj što domaćih, što stranih pisaca u Mrčajevcima. Moram istaći da je grad Čačak podržao ovu manifestaciju finansijski i to čini već dugi niz godina. Takođe, mrčevački pesnički susreti su jedna od manifestacija od značaja za grad i nadam se da će i oni doprineti da grad Čačak bude 2023. godine, nadamo se, dobrim rezultatima konkursa kod Ministarstva kulture i informisanja, i da Čačak bude proglašen, zaista se nadamo, za srpsku prestonicu kulture u 2023. godini. Mislim da Čačak kao jedan grad zaista kulture sa svim svojim kvalitetnim ustanovama kulture koje čine sve da taj segment života u našem gradu bude što aktivniji, to zaslužuje, i da možemo da kažemo da smo zaista grad kulture i da to bude i formalno potvrđeno. Aleksa Drobnjak i Nikola Miljanić iz Barajeva krenuli su peške na put od 480 km do Ostroga kako bi podržali humanitarnu akciju za pomoć Vanji Valović. Za bebu Vanju, koja boluje od retke neuromišićne bolesti, potrebno je prikupiti 2,5 miliona evra za lečenje. U ovom humanom pohodu put ih je preko Užica i Čajtine doveo i do Zlatibora. Lepe želje ostaju samo lepe želje ukoliko uz njih ne ide i potvrda toga. Da se ne bi desilo isto sa nekim životno važnim stvarima, potreban je čin požrtvovanosti, potrebno imati srce i u njemu želju da ostvariš naum.
Zbog toga su dva humana momka, Aleksa Drobnjak i Nikola Miljanić iz Barajeva, krenuli u misiju kojom su poželjeli da pomognu malenoj Vanji Malović da dobije preko potreban lek koji njoj znači spas života. Na putu ka Ostrugu stigli su i nadomak Zlatibora. Plan je da stignemo na Zlatibor malo ranije danas, da bi uspeli malo više da odmorimo. Da smo juče imali užasno težak dan, juče smo prešli 52 km od Čačka do Užica i plan je da stignemo malo ranije na Zlatibor da bi odmorili, zato što nas sutra čeka isto dugačak put. Pa imamo ove vojne cokule koje su fenomenalne i onda nam ni asfalt ne predstavlja problem, naravno mnogo je lepše šetnja po travi. Gde imamo mogućnost, nadamo se kad se popnemo baš na sam vrh Zlatibora da ćemo imati više prostora da šetamo po travi, ali ovako ok, nemamo nekih ogromnih problema sa žuljevima, imamo nešto minijaturno, ali ništa ne izdrživo da bi nas omelo u ovom putu. Dva mlada čoveka prešla su do sada skoro polovinu puta dugog 480 km koji ih vodi do krajnjeg cilja, manastira Ostrog, a želja im je da svaki pređeni kilometar bude nagrađen bar jednom našom SMS porukom za Vanju. Prodajemo kilometre koje mi prelazimo pešaka u cilju prikupljanja novca za lečenje male Vanje. Za svaki pređeni kilometar koji mi pređemo danas, uglavnom to bude od 40 do 50, danas je nešto malo kraće, ljudi trebaju da pošalju poruku. I tako su kupili jedan kilometar koji su mi prešli. Naravno, bilo bi poželjno da puste 2, 3, 5 poruka, koliko je ko u mogućnosti. I to je cilj ovog našeg puta. Mala Vanja boluje od spiralne mišićne atrofije. To je bolest mišića, ostalo je još relativno malo vremena, to je još 2 meseca, da se prikupi 2,5 miliona evra, sad je skupljeno nešto oko 400.000, da bi ona mogla da ode, mislim da je Amerika ili Budimpešta, slagaću vas, da primi lek. Mi se nadamo da će ova cijela naša akcija činiti dosta toga, ako ne bude, ne daj Bože, skupljeno, smislit ćemo nešto novo, ali smatram da zajedničkim snagama može. A poruke iz Srbije možete poslati 1077 na 3030. Što više, to bolje. Hvala vam puno. Pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Povremeno slaba kiša i danas može u pojedinim krajevima donositi mestimično vlažne kolovoze, a u jutarnjim i u večernjim satima niska oblačnost preko planinskih prevoja kao magla i sumaglica pored reka i u kotlinama može vozačima dodatno otežavati vožnju. Sem vlažnih kolovoza i smanjene vidljivosti, vozače upozoravamo i na opasnost od odrona koji su poslednjih dana učestali. Prema informacijama javnog preduzeća Putevi Srbije, zbog više radova koji se izvode na obilaznici oko Beograda, saobraćaj može biti usporen. Radi se na mostu preko reke Save od petlje Surčin do petlje Ostružnica, zatim između kružnog toka Resnik i tunela Straževica. Saobraćaj se iz oba smera preusmerava na novo izgrađenu devijaciju u dužini od oko 250 metara. Podsećamo da je zatvoren prolaz podvožnjakom ispod autoputa, pa se vozači sa obilaznice u smeru ka Beogradu i dalje upućuju na petlju Tranšpet. I dalje je aktuelna obustava u Staroj Pazovi i u zoni postojećeg putnog prelaza i delu ulice Ćirila i Metodija. Trajaće do 1. oktobra, a alternativni put prema Golubincima je put Stara Pazova-Inđija i Inđija-Putinci. Izmena saobraćaja očekuje vozače i na više deonica od Negotina ka Zaječaru, gde se vozila naizmenično propuštaju, a potpunu obustavu u saobraćaju možete očekivati na deonici Pranjani-Trbušani, zatim Kraljevo-Mataruška banja, kao i na deonici Gola glava-Joševa, pa je potrebno koristiti alternativne putne pravce. Prema podacima koje smo dobili od Uprave granične policije, na našim graničnim prijelazima za putnička vozila nema zadržavanja, dok zadržavanja ima za teretna motorna vozila na izlazu iz Srbije ka Mađarskoj i ka Hrvatskoj. Vozači pešake pored puta teže primećuju po lošem vremenu, magli, kiši, a posebno noću. Zato još jednom skrećemo pažnju svim učesnicima u saobraćaju da poštuju sva ograničenja i propise i da vožnju prilagode uslovima puta kao i vremenskim prilikama. Za pomoć na putu ili savjet iz oblasti saobraćaja, naš operativni centar i broj 1987 su vam uvek na raspolaganju. Vozačima želimo srećan put. U četvrtak svežije i oblačno uz kišu, povremeno vetar slab istočnih pravaca ili promenljiv, pritisak iznad normale, minimalna temperatura od 10 do 12, maksimalna od 16 do 18, na Zlatiboru i Tari do 12 stepeni sa kišom.
U petak umereno oblačno sa sunčanim intervalima i nekoliko stepeni toplije tokom dana u odnosu na četvrtak. Više sunčanih sati bit će na zapadu i jugozapadu Srbije, a manje na istoku gdje se očekuje par stepeni svežije vreme. U Pomoravlju i Podunavlju će duvati umeren jugoistočni vetar. U ostalim krajevima vetar slab istočnih pravaca, pritisak iznad normale. Minimalna temperatura od 8 do 13, maksimalna od 18 do 22 stepena. Za vikend i u ponedeljak pretežno sunčano uz porast dnevne temperature. U Pomoravlju i Podunavlju će duvati umeren jugoistočni vetar, a u nedelju i početkom iduće sedmice pojačan. Nacionalna služba za zapošljavanje drugu godinu za redom realizuje program Moja prva plata. Gradonačelnik Čačka sa saradnicima posjetio mesne zajednice Vrnčani i Rošci. U cilju poboljšanja čistoće grada Ivanjice, istoimeno javno komunalno preduzeće nabavilo je novi savremeni kamion smećar. 21. po redu međunarodni mrčevački pesnički susreti održavaju se u nedelju u Mrčevcima. Fondacija Zajedno za mlade, profesor dr. Danica Grujičić donirala je košarkaškom klubu Sevojno komplete dresova za dečake i devojčice članove ovog kluba. U predškolskoj ustanovi Radost u Čajetini počela je s radom školica sporta organizaciji Sportskog centra Čajetina.